Їх людські права веценjstvo zagroženi, žiju u njehumanih uslovijah. Zagrožene im pravo na obrazovanje, zdravstvenu zaštitu, bezpečni život. Ali je toto co poražujuce, že u tim učestvuju i jih rodiči abo členi ušej abo širšej familiji. Hvare Meho Omerović, predsjedatelj Skupštinskog odboru za ljudski i menšinski prava i rodnu ravnopravnost. Imajući u vidu da su deca emotivno i ekonomski zavisna od roditelja, ona ne žele da policiji prijave ili drugim državnim organima članove svoje porodice i na neki način su prinuđeni i pristaju na ovakav svoj položaj. Omerović spozoril, že i država u značnej miri nje čustvuje toti problemi, ocenjujući, že sme u šitski pokus zvykli patri na dzeci jak žobraju penjež na ulici. Njihov težak položaj jeste i posljedica neadekvatnog odgovora kako društva, tako i nadležnih institucija. Oni su i dalje u velikoj meri za institucije sistema pravno nevidljivi. Nisu upisani u matične knjige, nemaju zdravstvenu knjižicu, ne pohađaju osnovnu školu. Omerović tiž naglašal, že za rješovanje dzecinskog žobratstva, ali i češćih vinovnih džiloh, nedostatočniljem zakoni, vospitni miri i sankciji, ali je potrebna terenska robota i konkretni aktivnosti, jak i efikasnejši usluhi institucijoh. Šefica sektoru operaciji delegacije Evropske unije u Srbiji, Jolanda San Jose, hvarela, že Srbija kad u pitanju dzecinskih prava vytvorela značni progres, ali je spozorela, že romski dzeci i dzeci s invaliditetom u odnošenju na drugi dzeci nje maju jednaki šansi.